Dobroveče, počinju vesti. Nova 20. sednica aktualnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova održat će se u petak u svečanoj sali Bele zgrade. Na dnevnom redu je finansijski izveštaj Centra za socijalni rad i izveštaj o poslovanju i završnom računu turističke organizacije opštine Stara Pazova. Predloženo je da Dragana Zorić Stanojković bude direktorka turističke organizacije i u naredne 4 godine. Pred odbornicima će se naći i predlog o izmeni i izradi plana detaljne regulacije centralne radne zone na potezu uz autoput između petlji Novi Banovci i Batajnica i Stara Pazova Stari Banovci. Razmatraće se predlozi o razrešenju starih i imenovanju novih predstavnika upravnog odbora predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi i školskog odbora osnovne škole Simeon Aranicki u Staroj Pazovi. Kraj sednice je rezervisan za odbornička pitanja i odgovore. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da se nalazimo u specifičnoj situaciji po pitanju svih dešavanja na i oko Kosova i Metohije i da se zbog najžešćih pritisaka sastao sa arhijerejima Srpske pravoslavne crkve kako bi čuo i njihovo mišljenje. I tu će biti sve teže sačuvati naše interese zato što će pritisci biti najžešći. Od dana kada je predsjednik Rusije rekao na čemu zasniva svoj upad u Ukrajinu u formalno pravnom i političkom smislu, od tog trenutka sve zapadne sile rade na tome da se ubrzano reši Kosovo-Metohijski čvor sa ciljem da bi izbili argument iz ruke predsjedniku Rusije, rekao je Vučić. Podsjetio je da smo mi jedina zemlja u Evropi koja nije uvela nikakve sankcije Rusiji i istakao da se nalazimo pod ogromnim pritiskom. Dodaje da je imao mnogo sastanaka u vezi sa pripremama za zimu i da će teško biti ono što ljudi smatraju da se podrazumeva, a da će biti dovoljno struje, nafte i gasa. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas akreditivna pisma novoimenovanog ambasadora Ukrajine Volodimira Tolkača i najavio da će Srbija učestvovati u obnovi gradova u Ukrajini, saopšteno je iz Vučićevog kabineta. Vučić je istakao da je Srbija civilima izbeglim iz Ukrajine obezbedila najbolje moguće uslove, kao i sva prava na boravišne i radne dozvole u skladu sa pravilima zemalja Evropske unije, čak i na višem nivou. On je najavio da će uskoro sa Tolkačom posjetiti ukrajinske izbeglice u Srbiji, a ambasador je zahvalio na humanitarnoj pomoći koju Srbija pruža ugroženim ukrajinskim civilima, kao i na finansijskoj pomoći. Ministar Siniša Mali najavio je danas da će vlada Srbije sutra doneti meru pomoći za oko 1400 preduzeća, čije poslovanje je usmereno na tržište Rusije, Ukrajine i Belorusije. Oni će imati mogućnost da koriste drugu garantnu šemu za refinansiranje obaveza iz prve garantne šeme, rekao je Mali na konferenciji o uticaju krize na srpsku privredu, koja se održala danas u Privrednoj komori Srbije. Premijerka Srbije Ana Brnabić poručila je danas na premijerskom panelu na samitu Makedonija 2025 u Skoplju da prvi prioritet u ovim teškim vremenima treba da budu mir i stabilnost i regionalna saradnja, kao i da jedino saradnjom zemlje Zapadnog Balkana mogu sebi da otvore prostor za dodatni rast i prosperitet u ovim teškim vremenima. Dualno obrazovanje je ono čemu teže stručne škole jer se učenici osposobljavaju za rad odmah nakon završene srednje škole. Ovakav vid nastave postoji i u ekonomsko-trgovinskoj školi u Staroj Pazovi, koja će od naredne školske godine obrazovati i kuvare i turističke tehničare. Učenici će teorijska znanja sticati u školi, dok će praktično znanje i veštine sticati kod poslodavaca uz novčanu nadoknadu za učenje kroz rad, kaže za radioteleviziju Stara Pazova Vladimir Marinkov, direktor ekonomske škole. Kuvar je trogodišnje, a turistički tehničar četvorogodišnje zanimanje. Ni najiskusniji poznavaoci kretanja cene pšenice u svetu i kod nas ne pamte ovako visoku cenu hlebnog zrna. Okolnosti koje su uticale na cenu pšenice su najpre pandemija, a sada rusko-ukrajinski sukob. Dve zemlje najveći proizvođači i izvoznici pšenice na svetu, tako da je u jednom trenutku gotovo 1/3 pšenice bila imobilisana i to je ono što je u najvećoj meri podstaklo rast cena, rekao je agroekonomski analitičar Žarko Galetin.
Rusija je svoje izvozno tržište pšenice ograničila, a nedavno je i Indija zaustavila izvoz, te su to razlozi za apsolutne cenovne rekorde u ovom trenutku. Kod nas je ta apsolutna cena prešla psihološku granicu od 40 dinara po kilogramu bez poreza. Najveća i najpoznatija priredba koja se održava na Novosadskom sajmu, Međunarodni poljoprivredni sajam, ove godine biće održana u standardnom prolećnom terminu od 21. do 27. maja. Održava se na uobičajen način, a izlagači će se predstaviti u zatvorenom i na otvorenom prostoru najstarije sajamske kuće u ovom delu Evrope. 89. poljoprivredni sajam će biti realizovan s Mađarskom kao zemljom partnerom, koja je 2010. bila i prva zemlja partner ove priredbe. Nedelja zdravlja usta i zuba se tradicionalno od 1991. godine obeležava treće nedelje maja brojnim aktivnostima, kao što su javne i druge manifestacije u kojima učestvuje stručna javnost, ali i opšta populacija. Pod sloganom "Čuvam svoje zube, ponosim se osmehom", akcija će sutra biti realizovana i u predškolskoj ustanovi Poletarac, kada će o bolestima usta i zuba i prevenciji sa mališanima u gradskom parku govoriti dečiji stomatolog Staropazovačkog doma zdravlja. A u toku su dani predškolske ustanove Radosti iz Novih Banovaca. Igra i druženje trajeće tokom čitave nedelje u okviru više edukativno-zabavnih akcija u kojima učestvuju deca, roditelji i vaspitači ustanove. A u petak će biti organizovana proslava učenja u okviru vašara na sportskim terenima na Kablaru sa početkom u 15 časova. U završnom programu učestvuju deca iz objekta Žirafica, Maza i Lunja i Švrća. U četvrtak pretežno sunčano i malo toplije, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 4 do 9, najviša dnevna od 22 do 25 stepeni. Poštovani gledalci, toliko u vestima. Hvala na pažnji.